Velika je laž izjava da je Bosna i Hercegovina izašla iz recesije, smatraju ekonomski analitičari. Zapravo i lajk like može da zaključi da li se bolje živi ili ne. Obični građanin sa tim se sigurno ne bi složio. Da nam nije kredita, teško bi spajali kraj s krajem. Kao što je za ulazak neophodno da uzastopno tri kvartala budu sa negativnim rastom brutu društvenog proizvoda, tako je i za izlazak iz recesije neophodan uzastopan pozitivan rast, što BiH u 2014. godini nema. Tačno je da je izost prošle godine porastao za 3,6 ali je i uvoz rastao skoro 7%. Ono što je najgore sa stanovišta ekonomske struke, to je što guverner pozitivnom stvari proglašava rast štednje u Bosni i Hercegovini, koja je prešla 9 milijardi konvertibilnih maraka, a iz ekonomske teorije i prakse je, i, i je poznato da rast štednje uz istovremeni nedostatak, odnosno pad investicija, suštinski znači da dolazi do pada dohodaka i do pada zaposlenosti. Rast štednje nikako ne može da se poveže sa izlaskom iz recesije, tvrde stručnjaci. Narod čuva novac za crne i još crnje dane. Odvaja se od usta da bi se u njih imalo šta staviti u buduće. Bosna i Hercegovina nema ni bilo kakvog realnog osnova da govori o tome da izlazi iz recesije, jer je privredna struktura u definitivno vrlo lošem konceptu ostala da živi u Bosni i Hercegovini nakon loše i neuspešne privatizacije vrlo malo je ostalo proizvodnih kompanija, broj zaposlenih radnika odnosno na broj penzionera je gotovo identičan, broj nezaposlenih je također na nivou gotovo identičnog broja kao i zaposlenih. Nadležni koji sigurno recesiju na svojoj koži ne osjete ne rade ništa da zaštite domaću proizvodnju i postojeća radna mjesta. Sve to vodi ka samo još dubljoj recesiji upozoravaju ekonomisti. Bez takvih ozbiljnih rezova u privredi koje će inicirati neki stručni, iskusni i dobro potkovani ekonomisti i eksperti, bojim se da mi nemamo šansu da Izađemo iz ove krize, a o izlasku iz recesije o kojem govori gospodin Kozarić nema ni govora. I da smo napravili korak, jesmo, ali unazad. O tome najbolje govori stopane zaposlenosti od 45%, koja je najveća u Evropi, a spoljno-trgovinski deficit je porastao za oko 9%. I dok se nižu obećanja vlasti, još više se nižu opterećenja. Ukoliko ovako nastavimo, recesija će biti blaga riječ za ono što nas čeka.